Ovo je tabela Republičkog zavoda za statistiku. Prema ovom izvoru, kada je reč o broju grla goveda, od 1,1 milion u 2006. stigli smo, deceniju i po kasnije, do 860 hiljada na kraju 2021. Od oko 4 miliona svinja 2006. na kraju 2021. bilo ih je manje od 3 miliona. Negativan trend je i kod uzgoja živine. Pozitivan je zabeležen kod uzgoja ovaca. Sa 1,5 milion broj je povećan na gotovo 1 milion i 700.000. Sve ukupno, daleko manje od onoga što Srbija troši. Strateško opredeljenje države u ovoj godini, svakako povećanje stočnog fonda. Idemo u tom smislu zaštite naših stočara, idemo u smislu podrške njima. Evo sad sve mere koje se prave i koje će ići u 2023. biće usmerene bukvalno u ovom pravcu. Posle protesta proizvođača mleka najavljeno je povećanje premije sa 10 na 15 dinara po litru, dok su proizvođači tražili 20 dinara. Subvencije po grlu se sa 25 hiljada dinara povećavaju na 30 hiljada, ali su proizvođači tražili 40 hiljada. Ministarstvo najavljuje i pomoć u nabavci junica, ukinute carine na uvoz tovnih prasadi. Uvedene su i zaštitne takse na uvoz mleka i sireva, da bi se zaštitili domaći proizvođači. Međutim, dok ministarstvo procenjuje da Srbiji nedostaje oko 1 milion prasadi, stručnjaci imaju drugačiju računicu. Nemamo ni goveda, nemamo ljude, nemamo ni svinja, nemamo prema tome, mi smo od izvoznika kompletno svih vrsta mesa postali uvoznici. Kod nas ima 2 miliona svinja, a jedna prosečna zemlja koju mi težimo da budemo, treba danas da ima svinja koliko ima stanovnika. Primjer najbolji je Danske. Danska ima 5,6 miliona stanovnika i 32 miliona svinja. Prvi i najbrži način povećanja stočnog fonda jesu razni podsticaji, ali je pitanje ne samo koliko, već i kako se raspoređuju sredstva. Naime, u izveštaju državnog revizora o svrsishodnosti subvencija za stočarstvo u periodu od 2016. do 2018. navodi se da Ministarstvo poljoprivrede nije obezbedilo stabilnu i predvidivu politiku podsticaja u stočarstvu. Iako je u periodu od 2016. do 2018. godine Republika Srbija iz budžeta izdvojila oko 28 milijardi dinara za podsticaje u stočarstvu, nije došlo do povećanja broja grla kod pojedinih vrsta životinja, proizvodnje mesa i povećanja izvoza u oblasti stočarstva. Potreba da je novi koncept poljoprivrede po nordijskom sistemu, a to je Holandija, Danska, Norveška i sve to, sve od, u zatvorenom krugu od njive do trpeze, da na njivi proizvodi hranu za životinje, da ima u svojim oborima životinje, da ima svoju klanicu, mesnu industriju, prerađivačku industriju i sve to. Osim novog koncepta, bit će potrebno i mnogo vremena da Srbija ponovo od uvoznika postane izvoznik mesa. Ako se nešto ne promeni, izvesno je da će biti sve manje mesa sa oznakom proizvedeno u Srbiji, a sve više onog iz uvoza. Za sada je izgleda uvoz isplativ, uglavnom iz zemalja Evropske unije.